أرعدت نفس روحي واغتلى فيها نبا. كلما izvršio se držim granica koje je on postavio. Nemojmo izlaziti iz okvira šerijata, jer nam to neće donijeti nikakvu korist na dunjaluku, a kamoli na ahiretu. Allah subhanahu wa ta'ala je stvorio Adama alaihi salatu wa salam svojom rukom od ilovače, poslao ga sa tevhidom, sa čistom vjerom u Allaha subhanahu wa ta'ala. Nije Adam nastao od majmuna kao što to smatraju neki majmuni. Allah subhanahu wa ta'ala je stvorio Adama alaihi salatu wa salam i poslao ga sa tevhidom. Otkud teorija da čovjek može nastati od majmuna? Allah mi uzvišenu, da je nekad čovjek nastao od majmuna, valjda bi jednog dana u zološkom vrtu osvanuo čovjek. Od onoliko majmuna koji danas žive na dunjaluku, niko još nije zapamtio u vrijeme ove tehnologije da je nastao čovjek od majmuna. Valjda bi oni majmuni koji smatraju da je čovjek nastao od majmuna danas unaprijedili tehnologiju i proizvodili od majmuna ljude. Ali Allah subhanahu wa ta'ala je stvorio čovjeka i stvorio je majmuna kao životinju. A čovjek u istinu nije nastao od majmuna. Mnogi ljudi u današnje vrijeme zapadaju u širk. Braćo, ni ovom prilikom ne mogu da zaobiđem ovo, a da ne kažem. Jer žao mi je kada gledam masu našeg naroda pliva u širku i kufru Allahu subhanahu wa ta'ala, a nada se izbavljenju od Allahove kazne. Neke od njih vidite kako odlaze gatarima i vraćarima da im proriču sudbinu. Neke od njih vidite kako vjeruju da mačka donosi sreću ili da ti nanosi štetu. Mačka jadnica preletjela preko puta, pa on stane i parkira se pored puta da neko drugi prođe, da on ne prođe. Ili ako ide pješice, stane pa vrati se nekoliko koraka nazad, pa pljuje lijevo desno i naprijed i nazad, ne bi li nekako otklonio štetu. Vala havle vala kuvvete illa billah. I mačka ne može mirna biti na ulici. Širk se uvukao u ljude. Neki smatraju da crvena boja spriječava urok. Opet drugi smatraju da potkovica ili gris donosi sreću. Pa ih kuju po svojim kućama, po svojim vratima, po svojim štalama, po svojim vozilima i na ostala mjesta ih stavljaju. Vala havla vala kuvvete illa billah. O Allahu robe, imaš li pamet? Je li ti Allah podario pamet? Jesi li vidio da su kovači najsrećniji ljudi? Valjda bi oni bili srećni od onih koji nose jednu potkovicu, jer se u njihovim kovačnicama nalazi na desetine i desetine potkovica. Valjda bi konji bili srećni od ovih koji hodaju na dvije noge, da potkovica donosi sreću. Allah subhanahu wa ta'ala je dao sreću u tevhidu. Zapamtite, sreća je u tevhidu, u robovanju Allahu subhanahu wa ta'ala. Ko želi istinsku sreću, zapamtite, neće je naći mimo vjere u Allaha dželešanuhu. Ne treba ići lutati, kao što niko od nas kada hoće da kupi lijekove neće otići u željezaru i tražiti lijekove, nego će otići u apoteku i tražiti lijekove. Tražimo sreću na mjestu gdje je ona, a ona je istinski u vjeri u Allaha subhanahu wa ta'ala. Što više budeš robovao Allahu dželešanuhu, sve ćeš veću sreću osjećati i sve ćeš srećni biti na dunjaluku, a naravno zato ćeš biti nagrađen i na ahiretu. Neki su sebi uzeli za pravo da ispunjavaju želje ljudima, pa su oni miskini otvorili svoje kovčege i svoje kofere koje imaju po svojim kućama, čekajući da im neko dođe i kaže svoju želju. Pa kada im kaže svoju želju, strpaju u te svoje kovčege i onda odlaze ajvaz dedi u neke podzemne hodnike i sobe da im ajvaz dedo ispunjava želje. Vala havla vala kuvvete illa billah. Ovo nema ni u ruskim bajkama, a kamoli u stvarnosti. Allah subhanahu wa ta'ala je taj koji uslišava dole svojim robovima. Allahu robe, digni ruke Allahu jalla šanuhu, digni ruke onome koji vrata svoja ne zatvara, digni ruke onome koji traži onoga ko se kaje, digni ruke onome koji ne odbija dovu svoga roba. Zašto tražiti želju, zašto tražiti pomoć od onih koji ni sami sebi pomoći ne mogu? Opet neki jedva čekaju da iziđe časopis da mogu pročitati šta će biti za raka, šta će biti za škorpiju, šta će biti za bika, šta će biti za ovna i šta će biti za ostale životinje. Jedva čekaju da iziđe horoskop pa da pročitaju šta će im se desiti u narednoj hrpi. Vala havla vala kuvvata illa billah. Braćo, pa zar insan u istinu može do te mjere otići u dalalet?
Zar u istinu onaj kome je Allah dao pamet može vjerovati onome koje je sastavio onaj horoskop? Zar u istinu onaj čovjek koji u to povjeruje, zar u istinu ima pamet? Cijenjena braću, ne treba ti niko kazati da ćeš se posvađati sa svojom ženom. Kao što to napiše u horoskopu, posvađat ćeš se sa svojom simpatijom, posvađat ćeš se sa svojim partnerom. Da ćeš se posvađati sa svojom ženom ne treba ti niko govoriti, zato što se ljudi obično svađaju sa svojim ženama. Obično ima neke prepirke, neke rasprave i na kraju kada je sve će se dobro završiti. Neko će ti doći, neko će ti otići. Allaha mi uvijek ti neko dolazi i neko odlazi. Zadesit će te nešto srećno. On čitavo vrijeme samo čeka šta će ga nešto srećno pogoditi. Čim ga pogodi, evo ga kaže pogodilo. Zadesit će te nešto nesrećno. On njemu vjeruje kad mu kaže, zašto, brate mili, zar nije tvoja svakodnevnica da se pogodi nešto lijepo, da se pogodi nešto ružno? To je tvoja svakodnevnica. Nemoj dozvoliti da se neko igra sa tvojim mozgom. Nemoj dozvoliti da neko drugi manipuliše sa tvojim mozgom. O Allahov robe, robuj svome gospodaru, a nemoj robovati onima koji izmišljaju i proriču sudbinu. Znaj da je istinska sreća u robovanju samo uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Neki pak vjeruju da im sreću može donijeti zvijezda, ili mjesec, ili neka druga planeta u ovom kosmos. A opet ima i oni koji vjeruju onima koji razbacuju grah. Pa koliko žena prljakne grah, toliko ćeš imati sreće ili nesreće. Ili koliko žena gustu kahvu zalije, toliko puteva i toliko sreće. Braćo, upozoravajte svoje supruge, svoje majke i svoje komšije i komšinice da se okanu gatanja, kaže vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem u jednom hadisu koga prenosi Abu Musa radijallahu anhu, da je rekao je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, troje neće ući u džennet, poslušajte ih: notorni pijanica, onaj koji kida rodbinske veze i onaj koji vjeruje u sihr. Ko dođe vratu pa pita o nečemu, a zatim mu povjeri ono što on kaže, nećemo namaz biti primjen 40 dana. Mora da klanja, obavezen je da klanja, obavezen je da taj fard skine sa svojih leđa, ali mu namaz njegov neće biti primljen. Ko dođe vraću, a zatim pita o nečemu, a zatim mu povjeruje ono što on kaže, nećemo namaz biti primjen 40 dana. U drugom hadisu kaže Rasul sallallahu alaihi wa sallam, ko ode vraćaru, prorisatelju budućnosti, i vjeruje mu ono što on kaže, on je zanijekao ono što je objavljeno Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam. A šta je objavljeno Rasulu sallallahu alaihi wa sallam? Objavljen je Kur'an. Zanijekao je Kur'an. Zanijekao je objavu. Stoga odlazak gatarima i vraćarima, vjerovanje ono što oni kažu, vjerovanje u horoskope, razivanje strava i svi ostali šeitanluci koji su došli ovome ummetu su zabranjeni. Allah subhanahu wa ta'ala ti je poslao uputu i nemoj biti od onih koji kažu kada čovjek tone, on se iza slamku hvata, pa onda radi što je dozvoljeno i što je zabranjeno. Cijenjeni brate, bolje ti je pošteno i časno umri u tevhidu nego da umreš nečasno i u širku. Bolje je, ako te Allah subhanahu wa ta'ala nekim iskušao, bolje ti je da umreš čestito i pošteno, robujući svome gospodaru, a opet ćeš umrijeti. I ako odeš njima, umrijet ćeš, jer te ne može smrt zaobići. Šta ćeš kazati svome gospodaru? Da si zanijekao ono čime je došao Rasul sallallahu alaihi wa sallam, a da si vjerovao onima koji lažu na Allaha i njegov poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Kaže Rasul sallallahu alaihi wa sallam u ješenom hadisu, nije od nas onaj ko čita sudbinu, ili mu se čita sudbina, ko gata, ili mu se gata, pravi sihr, ili se za njega pravi. Onaj ko dođe vraćaru i povjeri mu ono što on kaže, zanijekao je ono što je objavljeno Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam. Pogledajte koje su ovo opasne prijetnje za one koji vjeruju gatarima i vraćarima. Da nas Allah dželle šanuhu sačuva ove opasne bolesti i nas i naše porodice. Uzvišenog Allaha dželle šanuhu molim da očisti naša prsa od širka i kufra i njegovih primjesa. I Allaha molim da nas jedini u islamu. Vaktala fiha lqa kullama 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 kullama